dalje i možda da se možda malo opustimo i sad možemo na plažu. Pa da, isto mladi ljudi na plaži, među njima i naš mladi novinar Šime, koji je potegnuo do Omiša. Šime, dobro jutro, mama te traži svuda po plaži. Dobro jutro. Evo upravo mene ovdje na plaži u Omišu, iako malo jutro se ovdje puše pa je hladno. A kao što vidite, ja sam okružen sa mnogim ljudima. Imate osjećaj kao da je ljeto i da je sve puno, jer puno se čuje i raznih jezika. Ali zapravo ovo su sve učenici, to ne učenici odavde iz Omiša, ali iz Engleske, Španjolske, Latvije. O čemu je riječ je podvojeni do 3 profesorice koje će nam sve objasniti. Dobro jutro. Dobro jutro. Ja sam Jagoda Čujić, profesor engleskog jezika i povijesti. Naša škola organizator je i domaćin europskog projekta u sklopu programa Erasmus Plus ključna aktivnost broj 1. Ostvarili smo suradnju sa 4 europske zemlje, Ujedinjenim Kraljevstvom, Španjolskom, Latvijom i Poljskom, a naš projekt pod nazivom My Homeland, My People, My Tradition zadovoljuje uvjete natječaja te je Agencija za mobilnost i projekte Europske unije dodijelila potrebnu financijsku potporu. Započela je glavna aktivnost, dakle u utorak 9.5. i traje sve do 15.5. Kao što možete vidjeti, ovo je jedna od radionica koja se odvija iza nas. Evo tu je i vjeroučiteljica. Dobro jutro. Dobro jutro, ja sam Sanja Pešić i dobro jutro svim gledateljima Hrvatske radiotelevizije. Glavna naša aktivnost i cilj i svrha projekta je izrada digitalnog kviza znanja i online edu igrice za mlade na engleskom jeziku koji će se koristiti kako u našoj školi domaćina, tako i u svim partnerskim školama. Radionice će se odvijati kroz ovih 7 dana, kroz 5 tematskih cjelina, povijest i tradicija, geografska obilježja, flora i fauna, glazba i sport. Zapravo cilj nam je jedno poticanje i razvijanje digitalnih kompetencija kod naših ovdje mladih, socijalnih vještina, kulturne raznolikosti, poduzetničkog duha, inovativnosti, ali evo u prvom redu i ekologije i svega drugoga. Evo, tu je upravo profesorica biologije. Dobro jutro, evo, što je ovo konkretno danas? Dobro jutro, ja sam Tamara Banović, profesorica sam biologije i kemije u osnovnoj školi. Evo vidite da se nalazimo na velikoj plaži u Omišu. Današnja naša radionica ima za cilj kroz edukacijski film upoznati učenike sa raznolikosti Jadranskog mora, a osnovni cilj je zapravo promidžba i očuvanje Jadranskog mora kao ekološkog sustava, kao vrlo važnog izvora i hrane i energije i svega ono što nam more donosi. Hvala, a mi ćemo i do naše Veronike, inače bivše učenice, a danas ćemo poslužiti kao prevoditeljica. Evo i tu su 3 iz Engleske i Španjolske, možete se predstaviti? Kako se zovu? So what do you have to say about this? Hi, I'm Luna. And I'm Cara. We are from the United Kingdom and this is our first time in Croatia and we absolutely love it. This is also our first time in the Erasmus Plus program and we have been making many friends with people from Spain, Latvia, Poland and Croatia. Evo ti Pa evo, one su se predstavile, kažu, zovu se Luna i Cara, dolaze iz Engleske, po prvi put su ovdje u Hrvatskoj i po prvi put sudjeluju u Erasmus projektu. Dosad su upoznale dosta djece iz Latvije, Poljske i Španjolske i jako im se sviđa za sad. I to je jedna iz Španjolske. What you say? Hola, me llamo Paula y vengo de España, de un pequeño pueblo de Almería que se llama Tíjola. Es la primera vez que venimos a Croacia y la verdad que nos está encantando porque estamos haciendo amigos nuevos, estamos conociendo a gente de otras nacionalidades, de otros países y lo estamos pasando genial. Evo još Veronika ovo. Ona je Paula, dolazi iz Tihola, jednog malog sela na jugu Španjolske. Po prvi put je u Hrvatskoj, po prvi put također sudjeluje u Erasmus projektu i isto tako upoznala je dosta djece različitih nacionalnosti i kaže da je genijalno za sve. Evo toliko jutros iz Omiša, a ja ću još malo ostati s njima, malo i ja upoznati što to sve nudi Omiš. Tako je, Šime, hvala. S kim si takav si, Šime? Ostani s mladima i dalje. I uči od ovih djevojaka ovaj savršeni britanski Oxford English kojem se svi divimo. Dakle, vidi se da djevojke dolaze iz učene obitelji.